u Šaniković mu pokazuje da ne žuri. Teodosić i dalje. Sad su ga preuzeli, međutim opet traži blok. 5 sekundi do kraja, Teodosić će pokušati da reši iz velike daljine za 3. Jooo! Bravo, majstore! 3 sekundi! Keše će pokušati u... Jooo, kakav pogodak od 3 poena! Za Namskog! Majstore, Marko! Neverovatno! Da vidimo da li ova trojka jeste! Svi naši igrači su uvijenama, pobedi ovo! Pa nema... Ivanović, protiv Grba Bosa. Čelo se zapustit će Salanović da vidimo... Pa nemam reći druge osim ovog smeha za potez. Pa igra majstorc, stičemo, na ti. Rašić za Salanovića, Salanović, trojka! Na drugoj strani! Kakva rampa! Koji koči u smislu skokona prodi velike agresivnosti. Imamo neku dozu određenog respekta. Gdje Rakić? Ja sam rekao da mi danas moramo pokažemo zube. Tidaš na žlog pas! Daš vam! What a pass in this play! What a pass in this play! Ovdje se Savanović i Kešelj. Kešelj, vrlo lepo početak. Odmah ali jubno. Odmah lepa akcija, da se stavi do znanja. 10-77, rezultat, razlike između 2 sata, malo. Bravo za Pavlića. Kešelj, bravo! Sjajno zakucavanje preko Mancinelija, koji se pritom izgleda povredio. Ali još jedan nebeski let Marka Kešelja, kao naša... Man prekinuo tim rečima da imaju samo 60 sekundi za odmor i za dogovor. Sjajna asistencija, bravo, još Paul! Kakva asistencija Miloša Teodosića! Pa ovo morate samo na uspravnu sliku da gledate da vidite šta se zaista desilo. Samanović. Sjajno! Kako zakucavanje Marka Kešelja! Za jednu sekundu to mogu samo srbiti. Duda traži Kremučkog nema. Namjerno je bacio ovako u prvi obruč. Popović iz očaja preko cijelog terena. Dodo se. Za Savanovića, lepo, bravo! Napokon jedan dobar potez. Salanović, kako on to zna i ume, je propratio čitavu njegovu akciju. Nikako slavlje, nego samo tako podnak od njegovog lica. Ali podigao publiku s kožnicama na noge. 68-67, vodi Srbije, šta sad da vam kaže? Mislim da ne treba ništa da predviđamo, da sad čekamo da vidimo ove 4 sekunde. Šta će se desiti? Arsenal će ubaciti loptu u igru. Da vidim. Samo da ne ispunimo kod prvog pasa. Preuzimanje odmah. Iljasova će pokušati. Nema pogotka. Pogon do viđenja. 4 sekunde su ostale. I u Turskoj bile na svjetskom prvenstvu. Kad su ostale 4 sekunde. Kad su zagazili liniju. Da li koš? Evo puto. Neće da daje. Ne može. Ne dam. Nema koša. Zbogom Turska. Sljedeća put kući. A Srbija ide dalje. U četvrt finale. Eventualno sljedeći put, ako organizuju kod kuće, takmičenje mogu do medalje. Ovoga puta ne. Marin Sedlaček je mnogo smireniji i hladniji od mene i on će mi reći u stvari prave reči.